Na sjednici gradskog odbora SNSD-a Trebinje saopšteno je da će Mirko Ćurić biti kandidat za gradonačelnika Trebinja. Saopštena je i lista kandidata za odbornike ove stranke u Skupštini grada Trebinja od 33 imena, od kojih je 20 novih. Odlukom gradskog odbora kandidat za gradonačelnika ispred SNSD-a Trebinje je Mirko Ćurić, dosadašnji gradonačelnik Trebinja. Ćurić je ovom prilikom istakao da je počastvovan ovom odlukom i da ne sumnja u još jednu pobjedu. Jedan čovjek ne može ništa da uradi, također mali broj ljudi koji je trenutno na nekim funkcijama u gradu Trebinju konkretno ne može toliko puno da uradi, ali upravo svi zajedno kada skupimo snagu, kada skupimo energiju, smatramo da možemo dosta da uradimo. Jedno veliko hvala kažem još jednom svima, ponosni smo na zajedničke rezultate koje smo postigli do sada i ovo je dodatni vjetar u leđa kada jednoglasno dobijete podršku da trebate samo da nastavite utabanim stazama koje smo u prethodnom periodu zajedno uradili. Iz gradskog odbora SNSD-a Trebinje naglasili su da je Mirko Ćurić najozbiljniji kandidat, te da je u njegovom mandatu u posljednjih 5,5 godina realizovano više važnih projekata. Odluka o njegovoj kandidaturi donesena je jednoglasno. Smatramo da je Mirko Ćurić najozbiljniji kandidat, da ima renomiranu karijeru, da je prošao mnogo toga, da je pripravnički staž odradio u gradskoj upravi, da je dugo godina radio i prošao sve faze rada u gradskoj upravi i da evo mogu da kažem da već 5,5 godina radi ozbiljno ulogu gradonačelnika grada Trebinja i vjerujemo da programi i podrške porodici i investicija koje su realizovane protiv nekoliko godina su prepoznatljivi u našem gradu, da pogotovo ljudi koji dolaze sa strane vjeruju u budućnost Trebinja upravo sa rukovođenjem Mirka Ćurića na čelu grada. Mi kao gradski odbor SNSD-a Trebinje ispoštovali svu proceduru i kroz 43 mjesna odbora i preko 2000 članova SNSD-a učestvovali u kandidaturi Mirka Ćurića, gradonačelnika i svih odbornika na ovoj listi. Reću vam sada i kao koji je prošao na predsjedništvu stranke i na gradskom odboru da je Mirko Ćurić jedini kandidat i da je ujednoglasno iz svih mjesnih odbora predložen i to se ne dešava prvi put, ovo je od 2016. već koliko se sjećam ili tako treći put, da jednoglasno svi mjesni odbori donose kandidate i da uvijek imamo samo jednog kandidata, to vam mnogo govori o SNSD-u. Ovom prilikom saopštena je lista kandidata za odbornike ove stranke u Skupštini grada Trebinja. 33 imena, od kojih je 20 novih imena, od toga 12 nestranačkih. Nosilac odborničke liste bit će Luka Petrović. Iz vladajuće stranke poručili su da će voditi kulturnu izbornu kampanju.